I to je to, društvo. Došli smo do zadnje epizode. Što je najbitnije na kraju, naravno, počistiti za sobom. I zato ćemo danas napraviti drvenu kutiju za lat gdje vam vaša omiljena Parkside pomoć može stati. To bi bilo to. Kad smo gotovi s poslom, pospremimo svoj alat do druge kućne radinosti i radišnosti za neke male sitne popravke ili dok vam mi ne damo nekakve nove ideje i tutoriale kako malo uljepšati svoj dom. Budite uz Lidlov YouTube kanal, vidimo se neki drugi put. Pozdrav, bok! To!